U Niš je do sada stiglo 10.200 kineskih vakcina, a očekuje se i dopremanje ruske vakcine. Samo u toku jednog dana vakcinisalo se oko 4.000 građana, a kućna nega Doma zdravlja je dala i 118 vakcina nepokretnim pacijentima. Pfizerove vakcine za revakcinaciju zdravstvenih radnika su stigle i zbog toga je povećan broj timova Doma zdravlja sa 43 na 50. Redova na svih 7 vakcinalnih punktova ima, ali građani kažu da se ne čeka dugo. Sve više se javljaju i mlađi kao i ljudi srednje životne dobi, ali i dalje prednjače stariji. Vas pitam da li ću pre bez poziva da se vakcinišem ili dok čekam poziv. Zašto ste došli? Pričala sam pre neki dan sa doktorku i doktorka mi rekla, ja sam 20 godina dijabetičar. Kaže da moram. Jeste hteli baš kinesko? Jesam, baš kinesko. Pošto je na principu kako smo do sad primali od detinjstva. Nikad ovako bolja organizacija nije bila što se tiče usluge. Osoblje nije bilo gužve do sada, evo sad je već gužva. Ja sam možda 15 minuta čekala, pre sat vremena sam došla. Ljubazni su da nemam reći. Ukupno će biti revakcinisan 1841 radnik i zaposleni u institucijama socijalne zaštite koji su primili prvu dozu vakcine proizvođača Pfizer. Vakcine ima dovoljno, kako sve za one koji ovih dana primaju prvu dozu, a kasnije za 21 dan i drugu. Revakcinisani dobijaju i dokument sa hologramom, odnosno COVID pasoš. Potvrda je na srpskom i na engleskom jeziku, što jasno ukazuje da onog dana kad se revakcinišete, dobit ćete tu potvrdu sa bar kodom koji je u donjem delu. Taj bar kod kad dođete na bilo kojoj granici, ako bude uopšte potrebno, taj bar kod će biti očitan. Direktno će sa bazom koja je izuzetno kvalitetno odrađena u Srbiji biti povezani, tako da ćete bez ikakvog bilo koju vakcinu da primite, moći ćete, a što se tiče odlaska i dolaska, bit će toga sigurno bez ikakvih problema. Od ukupno 1200 zdravstvenih radnika u Domu zdravlja, revakcinisaće se njih 576, a ima i onih koji će tek primiti prvu dozu. Očekuje se da se od virusa COVID-19 na ovaj način zaštiti 60% lekara i medicinskih sestara. U kliničkom centru Niš drugu dozu Pfizerove vakcine primit će ukupno 593 zdravstvenih radnika. Odziv je dobar, kažu, ali epidemiološka situacija još upozorava. Opuštanja nema. Ono što ide u prilog je jedan konstantno, lagano opadajući broj pacijenata koji leži u kliničkom centru. Na današnji dan ih je 220 u svim COVID delovima sistema kliničkog centra u Nišu. Međutim, ono što tera i dalje na brigu i na oprez pre svega je broj novozaraženih pacijenata u Nišu koji je juče bio 67, prethodnog dana 76 i to pokazuje da je uz veliki procenat onih koji su zaraženi, koji se kreće između 28 i 33% testiranih, pokazuje da još uvijek nije epidemija iza nas. U niškim COVID ambulantama broj prvih pregleda je i dalje visok. Do 400 pacijenata se dnevno javi sa simptomima koronavirusa, a od tog broja malo manje od polovine se lekarima javlja prvi put.